U domaćinstvu porodice Sjekloća u Nikšićkom naselju Oštrovac decenijama se bave poljoprivredom. Porodičnu tradiciju nastavio je Bogdan, diplomirani inženjer agronomije, koji sa članovima porodice radi na uzgoju krava i proizvodnji mlijeka. Proizvodnja mlijeka je porodična tradicija, to moram uvijek pomenuti jer je to fakat, jer od djeda, prađeda, oca, danas ja, bavimo se poljoprivrednom proizvodnjom, danas možda i na najvišem nivou, tehnološki sigurno na najvišem nivou, a to je ono što nas definiše kroz čitav život. Ukupno 70 grla na farmi, svih kategorija. Mlijeko trenutno isporučujemo kao poluproizvod mljekari Srna sa kojom imamo svakako korektnu saradnju. Korektnu saradnju, kaže Sjekloća, imaju i sa investiciono-razvojnim fondom, koji im je pomogao da svoj porodični biznis pretvore u ozbiljnu proizvodnju. Raduje ga što u Crnoj Gori postoji institucija koja je spremna da finansira poljoprivrednu proizvodnju i to po niskim kamatnim stopama. Sa investiciono-razvojnim fondom imamo, kažem, jako korektnu saradnju. Do sada 3, odnosno 4 kredita, sada četvrti aktuelan, sa kamatnom stopom od 2,5%, koja je svakako prihvatljiva kada je poredimo sa ostalim bankama. Inače, poljoprivreda kao takva sa visokim obrtom, a sa niskim profitom, nije grana biznisa koja može da akumulira sredstva za razvojna sredstva. Svakako da smo usmjereni prema investicionom fondu koji je definitivno prepoznatljiva institucija kad je u pitanju finansiranje poljoprivrede i uopšte biznisa u Crnoj Gori. Do sada red veličina novca kroz ta 4 kredita je nešto između 200 i 250 hiljada evra. Što je, da kažemo, ta 4 kredita, 2 su vraćena, 2 su u toku, je povrat. Hvala Bogu, imamo jedan jako dobar kreditni rating kada je u pitanju investicioni fond i svakako pomenuo bih i istakao bez ikakve skromnosti saradnju sa prvim čovjekom IRF-a, gospodinom Vukčevićem. Svakako tu ne mogu nikako da zaboravim gospodina Darka Mirotića sa kojim, da kažem, taj tehnički dio oko papirologije završavamo i svi pijeteti za prvog i drugog čovjeka. Oni su apsolutno jedna prepoznata institucija kad je u pitanju kreditiranja poljoprivredne proizvodnje, jer mi sa njima i oni sa nama, mislim da onako rame uz rame i pun pogodak, jer nema ozbiljnog investiranja. Poljoprivredna proizvodnja je vrlo, da kažem, sa niskom akumulacijom profita, a sa jako velikim obrtima, tako da jako malo prostora ostaje za onu razvojnu komponentu i svakako da bismo išli dalje bez adekvatnog finansiranja koje svakako očekujemo od investicionog fonda, ne bismo išli ovom dinamikom u krajnjoj liniji kao sada. Od nekada skromnih proizvođačkih kapaciteta, Sjekloće su danas proizvodnju utrostručili. Trenutno na farmi je proizvodnja nekih 600 do 650 kg mlijeka, što na godišnjem nivou iznosi nekih 200 tona mlijeka, naravno sa tendencijom povećanja. To je, recimo, kada pogledamo period unazad 5 ili možda 10 godina, skoro da smo utrostručili proizvodnju. I negdje to vjerovatno i nije kraj našem proširenju, kako na polju. Sada je, vrlo smo tu, da kažem, u dilemi, sada je pitanje da li taj svoj proizvod finalizirati ili dodatno proširivati kapacitete, obzirom da sada smo, da kažem, je aktualan IPARD projekat. Vidit ćemo svakako da ćemo nešto investirati, ali prosto u narednom periodu ćemo razmisliti šta i u kom smjeru. Proizvodnju na imanju Bogdana Sjekloće prati i savremena mehanizacija i oprema, od mašina svih veličina do uređaja i opreme koja rad na farmi čini lakšim. No, za sve to uloženo je mnogo novca. Kad kažem da na farmi od 70 grla imamo 2 fizička radnika i 2 čovjeka koji, da kažem, rukovode farmom, onda je to nešto što svakako može jedino definisati i upotpuniti infrastrukturu na farmi. Znači, kako moćna mehanizacija, tako i savremena infrastruktura na farmi podrazumijeva mljekovodni sistem, automatsku mužu, u našem slučaju potpuno kompjuterizovanu mužu, automatsko izjubravanje, automatsko pojenje. Mehanizacija je prethodnih godina, da kažem, jako puno investirano u nju, prije svega iz razloga što percipiramo da u budućnosti se neće prosto biti opstanka za crnogorskog farmera bez ozbiljne proizvodnje hrane. Upravo dobra mehanizacija omogućava da se obrađuje zemljište, a samim tim i obezbijede sirovine iz sopstvene proizvodnje. Bez
ozbiljnog razvijenog ratarstva nema ni razvijenog stočarstva. Jedno bez drugog ne mogu. Svakako u Crnoj Gori zbog specifičnosti teritorije, odnosno specifičnosti posjeda u Crnoj Gori, usitnjenih posjeda, svakako da je mnogo teže i mnogo skuplje proizvoditi hranu, ali naš je imperativ u narednom periodu svakako što veća proizvodnja hrane. Sada je to trenutno na nivou između 60% i 70%, mi sa našom mehanizacijom na našim poljoprivrednim površinama proizvedemo, i svakako da je to cilj da idemo do nekih 80%, što je negdje i optimalni standard za europskog farmera. A da bi došli do položaja evropskih farmera, treba uraditi još dosta. Za sve to potrebno je mnogo novca, a crnogorski poljoprivrednici šansu vide u investiciono-razvojnom fondu. Inače, investiciono-razvojni fond je prepoznata institucija kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja, odnosno konkretno poljoprivreda, koji finansira po jako, da kažem, niskim kamatama, odnosno najprihvatljivijim kamatama za poljoprivrednu proizvodnju, jer istakao bih da poljoprivredna proizvodnja je vrlo specifična s aspekta visokog nivoa ulaganja, odnosno visokog nivoa investicija i, da kažem, jako niskog obrta, odnosno jako niskog profita, velikog obrta. Sjekloća planira i da proširi svoju proizvodnju, zato ne isključuje mogućnost da ponovo sarađuje sa investiciono-razvojnim fondom.